Veliki pozdrav svima, ja sam Anita Frajman, vaša doktorica sreće. U ovom videu pokušat ću odgovoriti na pitanje koje mi često ljudi postave na savjetovanjima i na radionicama, to je jedem li ja ispravnu hranu. Svako od nas ljudi na svijetu je zapravo univerzalno biće i jedinstveno i teško je dati jedan univerzalni odgovor za sve koji bi glasio jedi to i to i bit ćeš sigurno zdrav i bit ćeš super, imat ćeš puno energije, dobro ćeš se osjećati i riješit ćeš neku svoju bolest. Bilo bi suludo zapravo dati takav savjet. Međutim, ono što vam mogu reći je da možete raditi svakodnevno samo analizu svog tijela, to jest da konačno osvijestite kako se osjećate s obzirom na to koju ste hranu unijeli u svoj organizam. To je nešto što možemo i trebamo raditi svaki dan, ne dozvoliti da se zapravo naakumuliraju problemi u našem tijelu, da se tek onda kasnije zapitamo i češemo po glavi ja odakle sam došao ili što trebam promijeniti. Hrana je izvor energije i nutrijenata za naše tijelo. Kao što u autu tankirate gorivo kako bi prešli od točke A do točke B, jednako tako u naše tijelo trebamo tankirati, to jest uzimati hranu kako bismo se mogli kretati, funkcionirati, razvijati, misliti, dakle obavljati sve one funkcije koje kao ljudi danas trebamo raditi. Ukoliko se nakon obroka osjećate umorno, ukoliko vam se spava, nemate energije, onda promislite malo o tome i osvijestite da taj obrok i nije bio najbolji izbor za vas. Nažalost, tu se kod nas vrlo često događa, ljudi vole zaista pojesti jako puno hrane, što više to bolje, vole se, kako to kažu, prebiti od hrane i kažu jao kako sam se sad najeo, prejeo, moram ići leći jer mi se spava, moram malo odmoriti. Po meni i po mom višegodišnjem iskustvu to zapravo nije normalan proces jer hrana vam treba dati energiju. Znači, kad jedete pravilnu hranu, mogu vam to reći po svakodnevnom svom iskustvu i brojnih ljudi koji su promijenili prehranu, kad jedete hranu koja je ok za vaše tijelo i koja je zaista energija, vi se nakon toga osjećate poletno. Nema zijevanja, nema potrebe za spavanjem, nema potrebe da malo usporite, da malo napravite power nap ili što god, nego jednostavno dobijete energiju za dalje. Volim to ovako plastično usporediti s jednim primjerom, a to je baš malo prije sam navela, tankiranje automobila. Kad tankirate vaš automobil, kad je on gladan, stavite mu odgovarajuće gorivo u njega i automobil vas jednostavno vozi od točke A do točke B, bez da vam kaže sad sam dobio gorivo, sad sam se najeo, daj da prvo ostojim 2-3 sata ili sat vremena da malo odmorim pa ćemo onda ići na put. Dakle, automobil odmah dobije, ako je pravilno gorivo, naravno ako niste sipali krivu verziju goriva u njega. Ako je pravilno gorivo, automobil je odmah spreman za pokret. Jednako tako treba biti i sa našom prehranom. Ukoliko unesete namirnice koje su zdrave i ukoliko su one pripremljene na dobar način, na način da vam daju energije, neće vaš želudac oduzimati jako puno energije vašem tijelu, ostatku tijela i imat ćete zapravo dovoljno snage da pačete jedan pozitivan šut kao jedan, ja to kažem, infuziju zapravo energije koja će vam dati poleta za dalje. Naš želudac uzima najveći dio naše energije u tijelu i to je razlog tome što kad se prejedemo, kad jako puno jedemo ili kad jedemo nezdravu hranu koja nekoliko dana doslovno trune i raspada se u našem tijelu, nemamo dovoljno energije i snage. Jednostavno se gase ostale funkcije u tijelu i nama se spava, trebamo se odmoriti dok želudac napravi taj početnu preradu hrane. Ukoliko želudac nema toliko puno posla, ostatak se energije može usmjeriti na neke druge centre kao što je primjerice ozdravljenje vašeg tijela ukoliko ste bolesni. U današnje moderno doba, nažalost, mi svi skupa previše jedemo, većinom u ovim modernim zemljama, razvijenim zemljama, hrana nam je jako dostupna, sve nam je na dohvat ruke, hrana nam je često i utjeha, hrana nam je neki najbolji prijatelj, tako da generalno jedemo previše. Ponekad je ok zatvoriti malo usta i vidjeti kako će se stvari onda odvijati. Vjerojatno ste i sami iskusili kako najbolje funkcionirate, kako vam moždane vijuge najbolje rade u onim trenucima kad ste onako, rekli bismo, taman do malo gladni. Dakle, kad ste lagano gladni, kad tijelo zapravo nema ništa u želucu za obradu, zapravo kad je taj naš gastro dio malo rasterećen, onda imamo puno više energije za druge stvari. Dakle, to je to, nema prevelike znanosti u tome, sami možete osvijestiti je li hrana za vas dobra ili nije.
poslije koje hrane se osjećate poletno, poslije koje hrane imate jako puno energije za osvajati svijet, za širiti ljubav i radost, a poslije koje hrane biste najđe samo legli i spavali neko vrijeme. Dovoljno je već prvi korak da to lagano osvijestite i da promislite ok, šta mogu i trebam napraviti drugačije. Neki od primjera i savjeta možete naći upravo u mom 3H Food konceptu, pa si potražite ukoliko vas zanima. Veliki pozdrav!